Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнен небо и земля слави Твоея. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Bog je, draga braćo i sestre, čoveka stvorio po slici i prilici svojoj. A stvorio ga je Bog sa jednom namerom. Da čovek postane Bog po blagodati. Čovek je dakle jedino biće, jedino stvorenje kome je zapoveđeno da postane Bog po blagodati. Ukrasio Gospod čoveka razumom i slobodnom voljom, to je slika. Ukrasio Gospod čoveka svim vrlinama svetim, to je prilika Božja. No, čovjek je, draga braćo i sestre, nedovršeno biće. Bilo je potrebno da u raju čovjek, vršeći volju Božju, kroz poslušnost, smirenje, ljubav prema Bogu, izgrađuje sebe, da napreduje iz sile u silu, iz blaženstva u blaženstvo, iz radosti u radost, iz svetosti u svetost, da kroz vršenje volje Božje ojača u dobru, da bude nepokretan prema zlu, da postane Bog po blagodati, da se sa Bogom sjedini, da postane najuzvišenije biće posle Boga, da se oboži. No naši roditelji nisu tu namenu Božju izvršili, nisu je ispunili. Kroz greh su se odvojili od Boga. Naša prmati Eva je uvela đavola u ovaj svet kroz greh. Naši roditelji zbog greha izbačeni iz raja, jer su hteli da se bez Boga, bez poslušnosti, smirenja, bez ljubavi obože, da postanu bogovi bez Boga sa đavolom. Zbog toga su izbačeni iz raja, ali Bog po bezgraničnoj ljubavi svojoj nije dopustio da đavol, da greh muči ljudski rod, nego je čoveku po izgnanju iz raja obećao da će mu poslati spasitelja. A spasitelj nije mogao da bude jedan čovjek, ni svi ljudi zajedno, ni jedan anđel, ni svi anđeli zajedno. Spasitelj je mogao da bude samo Bog. Da bi čoveka spasio, da bi ga sjedinio sa sobom, da bi mu pružio mogućnost oboženja, da postane Bog po blagodati, moralo je da sam Bog obuče ljudsko telo, da postane kao jedan od nas, u svemu sličan nama, osim u grehu. Da bi Bog postao čovjek, morala je da postoji neka ljudska duša koja je uzvišenija i od anđela, čistija i od anđela, savršenija i od anđela. Ta ljudska duša, braći i sestre, je pre stvaranja sveta izabrana od Gospoda i određena, a to je presveta Bogorodica. Ona je, dakle, najčistije, najsvetije biće posle Boga i samo takvo biće moglo je da primi u sebe Boga. Ona je to učinila, pripremila sebe za stanište Božje, da postane živi hram Boga živoga, svojom sopstvenom voljom, trudom i velikom blagodaću Božjom. I blagodati Božje čovjek ne može ništa. I eto, rodila se presveta Bogorodica, to je najsvetije biće, ona koja je časnija od Hirovima i neuporedivo slavnija Serafima, od prestarelih roditelji Jakima i Jane. Tako je Bog blagoizvoleo da se najsvetije biće ne rodi po prirodnim zakonima i strasne želje, nego od prestarelih roditelja, i to vrlinskih i najsvetijih u ono vreme kada su živjeli.
se pokaže sila Božja i premudrost Božja. A Joakim i Ana molili su se Bogu da im podari jedno čedo, bili su bezdetni. I u starosti Gospod usliši njihove molitve i dade im jednu kćer, i to kakvu kćer, najsvetije biće posle Boga. A oni, dobivši svoju kćer u starosti, zablagodariše Bogu i pohitaše da izvrše svoje obećanje, svoj zavedat Bogu, da će, ako dobiju dete posvetiti Bogu i dati ga na službu Bogu. I tako kada presta Djeva Marija napuni 3 godine, njeni roditelji pohiteše u hram Jerusalimski da dete posvete Bogu, da se ona vaspita u hramu Božjem, u hramu Jerusalimu. Ovo uvođenje u hram Presvete Bogorodice mi danas proslavljamo. Danas je praznik objedinjenja Presvete Bogorodice, praznik uvođenja u hram Jerusalimski Presvete Bogorodice. Tamo, ispred hrama, Presvetu Bogorodicu dočeka prvosveštenik Zaharija, prorok, otac Svetog Preteče, i on je uvede ne samo u hram, nego u svetinju na svetinjama, najsvetiji dio hrama, gde niko nije smeo ući sem prvosveštenika, i to jednom u godinu. Učinio je to sveti Zaharija po nadahnuću Božjem, obuzet Bogom po promislu Božjem, da se tako pokaže da će Presveta Bogorodica biti taj hram Božji, oduševljeni hram Božji, koji će primiti u sebe Boga, da je njena svetost veća od svetosti hrama i od same svetinje svetinjama. U stvari i hram i svetinje na svetinjama jesu samo praslika Presvete Bogorodice, draga braćo i sestre, koja Boga prima u utrobu svoju i daje mu sve naše osim greha, da bi Bog, Bogočovek Hristos, dao nama sve svoje, da bi sve naše obožio i uzdigao do prestola Božjeg iznad svih anđelskih sila, iznad serafima i heruvima. Eto, Presveta Bogorodica ulazi u hram Jerusalimski da se tamo vaspita, da dušu svoju osveti, očisti od svake grehovne nečistote, da se pripremi da bude stanište Božje, živi hram Boga živoga. Najveći deo svoga života u hramu ona je provela upravo u svetinji na svetinjama. Tu je sa anđelima razgovarala. Tu je Gospod delio njenog anđela čuvara, a to je sveti arhangel Gavrilo. Često je se on u svetinje svetinjama javljao sa ostalim anđelima. Oni su ih hranu donosili, hranila se Presveta nebeskom hranom, nepropaljivom nebeskom hranom, a onu zemaljsku hranu koju je posledovanje dobijala u hramu, ona je delila sirotinji i putnicima namirnicima. Eto dakle, hraneći se nebeskom hranom i razgovarajući s anđelima, družeći s anđelima, ona je zaželela da živi večno u anđelskoj čistoti i u devstvenosti. I zbog toga je tu u svetinje svetinjama dala obećanje Bogu da će živjeti devstveno. I zaista tu je proživjela svoj život devstveno, čita svoj život devstveno, o hramu i živjela u molitvi neprekidnoj, umno-srdačnoj molitvi, braćo i sestre, onakvoj molitvi kako ni jedno ljudsko biće i ni jedan anđeo ne može ostvariti. Njen um svagda bio sa Bogom i u Bogu. Njeno srce svagda sa Bogom i u Bogu. Njena volja svagda sa Bogom i u Bogu. I tako je napredovala iz sile u silu, iz blaženstva u blaženstvo, iz svetosti u svetost, dok nije postala spremna da postane stanište Bogočoveka Hrista, se Gospod kroz njenu slobodnu volju useli u nju. Dakle, život provodila u postu, molitvi, čitanju Svetoga pisma i ručnom radu.
A kada je došlo vreme, kada je se ona s svojim trudom i blagodaću Božjom pripremila da postane stanište Božje, javio je se arhangel Gavrilo, a onda ona svojom slobodnom voljom prihvata njegov glas, njegovu poruku da će roditi spasitelja sveta i njeno da, evo slušaj Gospodnje, neka mi bude po reči Tvoje, učinilo je da Bog siđe sa neba na zemlju, da se oplati i onoj utrebi da postane čovjek. Eto, zbog nje nam Bog daruje spasenje, draga braćo i sestre. Da nije bilo nje, ne bi Bog sišao u ovaj svet, ne bi čovjek mogao da ostvari svoj cilj, oboženje, da postane Bog po blagodati. Ona je dakle lestvica kojom Bog siđe sa neba na zemlju. Ona je lestvica po koje mi sa zemlje odlazimo na nebo u raj. Sve što nam Bog daje, dakle, daje nam samo preko nje u crkvi svoje. A ona nam je crkvu rodila, jer je Gospod Isu Hristu telo dalo, a telo Gospodnje je crkva Hristova. To je radionica našeg spasenja. Ona nam je, dakle, crkvu dala, ona nam je dala telo i krv kojim se pričešćujemo, sve tajne pričešća kojim se obožujemo. Ona je Gospodu dala telo, a to telo, draga braćo i sestre, je na krstu razapljeno i probodeno radi našeg spasenja. Iz tog tela izašla krv i voda. Voda, to je voda krštenja, to je voda našeg ponovrođenja, a krv, to je krv koju se pričešćujemo za život večni, kojom se sa Bogom sjedinjujemo, postižemo svoj cilj oboženja. Dakle, ovaj današnji praznik u stvari nagoveštava rođenje Gospoda Isusa Hrista. Zbog toga nas ovaj današnji praznik dočekuje na početku božićnjega posta. Da se spremamo za doček Bogomoljenca Hrista, njegovo rođenje u Betlehemskoj pećini. Ovaj praznik, draga braćo i sestre, uči nas da je potrebno da se i mi vaspitavamo u hramu Božjem. Kao što se prvenstva Bogorodica vaspitava u hramu Jerusalimskom, tako da se i mi vaspitavamo u hramu Božjem, u crkvi Hristovoj, jer samo tu, u pravoslavnoj crkvi Hristovoj, čovjek napreduje iz sile u silu i dostiže meru rasta visine Hristove, obožuje se. Nema dakle oboženja bez pravoslavne crkve, nema oboženja bez vere pravoslavne, bez života po Svetom Evanđelju, po tom nebeskom ustavu koji je Gospod doneo sa neba, da bi čovjek živeo kao što i anđeli žive na nebu, jer i anđeli na nebu žive tim nebeskim ustavom, Svetim Evanđeljem. Tog, drago braći i sestre, živimo u crkvi Božjoj, živimo po Svetoj veri pravoslavnoj, ispunjavajmo zapovesti Božje i zapovesti crkve Božje, postimo i Bogu se molimo, ispovedajmo, kajemo se svojih grehova, da bismo dušu svoju vaspitavali u Gospodu i očistili od svake nečistote grehovne, da bismo mi postali hramovi Duha Svetoga, hramovi Svete Trojice, kao što je postala presveta Bogorodica. Ona je, draga braćo i sestre, prva od ljudi postigla cilj koji je Gospod, Bog, namenio čoveku, oboženje. Ona se prva od ljudi obožila. Ona prva postala hram Svete Trojice i njen primjer da slijedimo. Zbog toga dolazimo redovno u hram Božji, redovno dolazimo u svete liturgije i redovno se ispovedajmo i pričešćimo, draga braćo i sestre, jer kroz sveto pričešće mi se u stvari obožujemo, sjedinjemo sa Gospodom Isusom Hristom. Evo danas su se mnogi pričestili, mnogi sjedini sa Gospodom, mnogi se obožili. Čuvajmo tu blagodat oboženja, svetoga pričešća. Ne dozvolimo da greh Gospoda iz naše duše istera, izbaci, jer greh i Bog ne mogu zajedno živjeti u duši. Zbog toga se trudimo i posle pričešća da blagodat Božju sačuvamo u duši svoj. Pazimo na sebe,
motrimo, budimo kao mnogooki hiruvimi. Pazimo na sebe, na svaku svoju grešnu misao, svako svoju reč i dela. Pazimo, razmotrimo, da li je ona u Bogu ili nije. Je li ona grešna ili pravedna, to je sveta. Ako je grešna, molitvom odbacujemo, a Gospoda ne bismo grijehom oterali iz duše svoje. No, mi grešni ljudi često grešimo. Nema čoveka da živi da ne greši. Nemoguće je čoveku koji je u tijelu da ne greši. I svetitelji su grešili onim lakšim gresima. Nema čoveka koji jedan dan proživeo da nije grešan. Ali dade nam Bog pokajanje. Da se pokajanjem u svakom trenutku očistimo od svakoga grijeha. Da opet postanemo živi udovi Hristovi, jer mi krštenjem postajemo udovi Hristovi, ćelijce u svesvetom, presvetom tijelu njegovom, ali grijeh nas umrtvuje. Grijeh nas ubija, svaki grijeh, pa i onaj najmanji, čini da mi postajemo mrtvi udovi Hristovi. Ali pokajanje nas ponovno oživljava, čini da budemo opet živi udovi Hristovi. Tako mi je blagodat Gospod dao u crkvi svoje. I tu blagodat nemaju oni koji su izvan crkve. Tu blagodat nemaju jeretici, nemaju, dakle, oni koji ne vjeruju Gospodu Isusa Hrista onako kako pravoslavna crkva uči. Eto, pokajanje, dakle, središte našeg života. Nekada je ljubav bila središte našeg života, kako je Adam živeo u ljubavi, u zajedničarenju sa Bogom, ali posle pada središte je pokajanje. Nema drugog načina, se mi ponovo sa Bogom sjedinimo u crkvi Božje. Zbog toga, braći i sestre, kajmo se neprestano, služimo Gospodu, porušimo zapovesti njegove, ispovedajmo se, redovno pričešćujemo, redovno dolazimo svete liturgije, a u domovima svojim i na svakom mestu porušimo zapovesti Gospodnje i tako napredujemo iz sile u silu, do mene rastavi sine Hristove, dok se Hristos verom i usini srce naša, pa da potom mi s apostolom Pavlom govorimo, a što živim, ne živim više ja, nego u meni živi Hristos. Neka bi Gospod dao molitvu Presne Bogorodice, da mi svoj cilj, oboženje, dostignemo, da se sa Gospodom sjedinimo i da po izlasku iz tela budemo tamo gdje je Presveta Bogorodica i svi sveti iz roda hrišćanskog, da se njima slavimo trijedinog Boga našeg, Oca i Sina, Svetoga Duha, kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Neka je srećan i blagosloven današnji praznik, neka vas Gospod sve blagoslovi i obloži.